Crvena zvezda koja je sinoć remijem od 1-1 u Bragi osigurala plasman u osminu finala Lige Evrope kao prvoplasirana iz grupe F, skočila je za 4 mesta na UEFA listi i sada je na 35. mestu. Klub sa Marakane trenutno je sa 44.000 osvojenih bodova ispred Valencije, Celtika, Olimpijakosa, Milana i Marseja. Budući da su Ludogorec i Mitilend odigrali 0-0 u Bugarskoj, Crvena zvezda je kao prva otišla dalje, a Braga kao drugoplasirana iz grupe, čime su crveno-beli preskočili jedan stepenik i neće morati da igraju protiv ekipa koje su završile na trećem mestu u grupi.